svim građanima Subotice koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru upućujem srdačne čestitke u želju da ovaj veliki hrišćanski praznik provedu sa svojim najbližima u zdravlju, miru i sreći. U uverenju da ćemo se tokom predstavljećih prazničnih dana ponašati odgovor i poštovati preventivne mere, neka vaše domove ispune ljubav, toplina i radost. Srećan Božić, srećna i uspešna 2021. godina.